okolnosti da građani sada neće. Ima evo navodno vakcina. Šta se događalo prije? Pa građani su išli u Beograd, u Srbiju, plaćali 100-200 maraka odlazak da bi se vakcinisali. Dakle, htjeli su. Nije problem u građanima, nego u kompletnom postupku od početka COVID-a u Bosni i Hercegovini, od toga od respiratora, kada su doveli onakve kakvi jesu, pa su građani se prepali bukvalno tih respiratora i čak su ljekari upozoravali na smrtnost. Ukoliko se priključite na to, došli smo do kolektivne atmosfere straha građana, a onda vakcine su trebale biti, pa neće biti. Pa su tri talasa prošla. I sad u četvrtom jedanput nas sile da moramo to uraditi. I evidentno da su građani sada počeli razmišljati na drugi način. Zašto prijetnja? Zašto to nismo imali prije? Evo, ko je sad ugrožen ako se neko ne vakciniše? Onaj koji je vakcinisan, pa što onda prima vakcinu? Ako ćemo svi ulaziti u prostorije pod maskama, pod obavezom dezinfekcije ruku, koga onda ugrožavamo? Kao i prije vakcine. Da. Ako nevakcinisan će ugroziti nevakcinisano koji se nije vakcinisao, koga onda mi ugrožavamo i koga onda oni ugrožavaju? Ugrožavamo zdravstveni sistem koji je evo ponovo pred kolapsom. Kolapsom i uvijek nekako pred kolapsom. Iako smo imali uvijek godišnje odmore korektne, korone nikada nema preko godišnjih odmora. Imali smo gotovo praktičnu situaciju. Jer smo svi, kako kaže sinoć gospodin Čerkez, uživali u ovih nekoliko mjeseci. Zašto smo mi uopće dovedeni u ovakvu situaciju? Ljudi su počeli da razmišljaju otvoreno i zato imamo ovako stanje. Vlast je kriva. Da su na vrijeme nabavili vakcine, svi bi se vakcinisali. Pravili su manipulaciju od COVID-a, pokušavali su ostvariti trenutne lične i političke interese i onda su ogadili građanima sve to. To nisu smjeli uraditi.